Bosne i Hercegovine. Dobar dan, izvolite, svjesno. Nastavljamo sa glavnim pretresom u predmetu protiv optuženih Zijada Turkovića drugi zbog krivičnog dela iz člana 250 stav 250 krivičnog zakona Bosne i Hercegovine. Pristupili su ispred tužilaštva Bosne i Hercegovine. Tužilac Njena Kajmaković. Tužilac Oleg Šavka i naš saradnici. Optuženi. Pristupio. Branilac. Fahrija Karkin, advokat iz Sarajeva. Drugo optuženi Saša. Prisutan. Prisutan sa branioca. Advokat Bilić Senad iz Sarajeva. Zuban Nijas. Prisutan. Prisutan. Branilac. Branilac, advokat Sadković. Zahitović. Pristupio. Prisutan. Sa branioce. Branilac Kapo Muhidin, advokat. Mašović Hilmija, prisutan. Pristupio. Sa braniocima. Advokat Dražović Milorad. Advokat Refik Arnautović. Lakić Milenko, prisutan. Branilac. Demog Danović, advokat Zbjedin. Memović. Prisutan. Prisutan. Branilac. Bardarević, advokat. I Aljević. Tu. Prisutan sa branioca. Kerim Čelik, advokat. Nastavljamo sa ispitivanjem svjedoka Islam Kalendera, uveta svjedoka. Za svjedoka važe isto upozorenje kao juče, da ste kao svjedok dužni govoriti istinu, lažno svjedočenje predstavlja krivično delo. Izvolite, tužiteljice, nastavite. Hvala. Dobar dan za svjedoka. Dobar dan. Gospodine Islame, juče smo završili sa onim dijelom što bi vam bilo poznato u vezi razbojništva na međunarodnom aerodromu Sarajevo. Molim vas, možete li mi reći što mi je poznato u vezi odnosa Zijada Turkovića i Darka Eleza? Znate li ko je Darko Elez? Da. Poznato mi je između Turkovića i Darka Eleza da je došlo do telefonskih svađa zbog Tomaševića. Da je Darko Elez psovao da Zijad Turković reketira sa Đokom Žralom Tomašević, uzima reket. I da je Zijad Turković bio neke prilike sa suprugom u Tomu i da ga je nazvao, rekao, evo vidiš da si bio u Tomu. I tad nestaje svađa, znači prepucavanje na telefonu. Eles Darko daje Zijadu Turković 40 dana roka da će živjet. Zijad njemu odgovara na to da će ti će živjeti 20 dana. Imam ja ljudi u Beogradu. Recite mi, da li vam je poznato ime Bojan Cvijan? Da. Ko je Bojan Cvijan po vašim saznanjima? Bojan Cvijan, ja znam već dok sam ležao u kuli, kad je bila svadba Bojan Cvijan, tada sam ga upoznao. Bila moja kula u KPZ, u zatvoru, u sklopu hotela, znači koji pripada zatvor KPZ Kula, tad mu je bila svadba. Tad sam bio prisutan Bojana Cvijana, tad sam upoznao Bojana Cvijana. I znao sam ovako, djeljem kada Bojana Cvijana i znao odličan Bojana Cvijana. Gdje on radi? Radi u SIP-i. Na kom odeljenju vam to poznato? Molim? Na kom odeljenju da vam je poznato? Ponovite mi pitanje. Na kom odeljenju radi? Gdje u sklopu SIP-e? Čime se bavi? Ono, istražitelj. Mislim da je istražitelj, ne znam tačno. Nije vam poznato šta istražuje? Pa, narkotičke. Narkotike. U toku te svadbe, vi ste rekli da ste ga upoznali. Kako ste vi na toj svadbi? Pa ja sam ležao u kuli, tako bio sam zadužen da pratim piće, pošto su kralo piće, da ne bi krali konobari piće, tako. A ko je bio konobari? Ko su konobari u sklopu toga? Pa konobari su zatvornici, bio tad Milovanović Rajko, koji je sad nije živ, ubiven, bio on konobari, ostali, znači zatvornici su, inače konobari sve. Recite mi, da li je postojao neki odnos između Darka Eleza i Bojana Cvijana?
Da vi znate? Da. Koja vrste odnos? Oni su radili, on je štitio Darka Eleza. Jedne prilike sam se vozio sa Zijadom Turkovićom u džipa ML-a. Vidio sam pozadi, znači, one skriptove slušanje telefona, znači, sam pročitao. Šta ste pročitali tada? Pa pročitao sam kako su razgovarali telefonski te snimke, je Zijad imao auto, dakle, su, ne znam, znači, to je teko na početku, odakle, mislim da je to Sheila neke nabavila, da je pisao, sjećam se dobro detalja, da je omekšao Tomašević, da ne trebamo, znači, ispalivati Zoli, da ne trebamo mu sina, znači, uzeti sina ili ranjavati sina, tako nešto je bilo, znači da će Tomašević dati pare. A rekli ste da ste čitali to nešto, između koga je ta komunikacija bila? Ta je komunikacija između Cvijana i Eleza Darka. Recite mi, rekli ste da je postojala sad svađa između Darka Eleze i Zijada Turkovića. Da li je neko, i da su razgovarali telefonom, da li je bilo osoba koji su bili posrednici između njih dvoje u prenošenju tih nekih priča? I ako jeste, ko je? Pa bio je Anes Kurbegović. To je bio Zijadov drug u kojoj je Zijad verovao. I čini ga, posuđivao mu je često puta novac. Anesu Kurbegoviću trebao da ide na put. Baš sam jedne prilike bio ja kad me posudi u garaži, 3000 maraka. Bio je Anes Kurbegović sa suprugom. I tad je Anes Kurbegović otišao za Beograd. I kad je Zijad se svađao sa Darkom Elezom, na telefonu, tad je ustupio Anesa Kurbegović da priča sa Zijadom. Što je to Zijada strašno razočaralo i povrijedilo, znači da je Anes Kurbegović praktički igrao duplu igru. Recite mi poslije toga, da li je poslije tog telefonskog razgovora u kome je Anes i Elis pričao sa Zijadom, da li je došlo do susreta između Anesa i Zijada i da li je Zijad od njega nešto tražio? Da, mislim, došlo je do telefonskih razgovora, znači Anes je bio dužan, novac je dužan i auto je bilo prodato, mislim da je bio Audi 8, onaj stariji model, da je bio dužan novac i da mu je Zijad naredio za 24 sata da vratiš novac. Međutim, što neko da ne može vratiti i da je prebacio Zijad taj dug, Hođa je bio dužan Anesu, Rafinić Hođa, onaj Fendi što je poginuo, da prebaci, znači da duguje Hođa, da Anes ne duguje više novaca. I tako je bilo. Sad su oni kao izgledali taj dug. Stvarali se odluka u pogledu Anesa Kurbegovića? Ako se stvorila odluka kod Zijada, koje vrste? Pa Zijad odlučio, znači da se što prije likvidacija Anesa Kurbegovića. Da se likvidira Anes Kurbegović. Je li to ovo što ste sad ispričali, je li to se može nazvati motivom, odnosno razlogom? Da. Kakav je plan bio? Kakav je plan bio da se izvrši likvidacija Anesa Kurbegovića? Pa prvo smo išli iz Zijad obišli, gdje stane, ja nisam znao gdje stane Anes Kurbegović. Obišli smo gdje stane Anes Kurbegović. Anes Kurbegović stane u Hrasno, kod robota, tamo imala jedna policajska kućica gdje non stop ima čuvar, ne znam koga čuva, nekog ministara, nije im poznato. Obili smo Zijad, ne rekao u toj zgradi, tad je Anes Kurbegović vozio Torega, sive boje, parkiran ispred ulaza samog. Pravili smo planove kako, šta da se uđe u zgrada, sačeka u house store, da svašta nije imala sto opcija. Međutim, je jedan zadužen, Rajko je bio zadužen i ne znam nešto je tačno bio zadužen, da prati njegove izlaske i da obilazi, znači Anesa Kurbegovića kad izlazi i kad dolazi kući. I jednom primijeti te prilike, znači ima tarasa, znači koja je natkrivena, imaju dvije cijevi koje su za odvod. Pored tih cijevi ima ugrađene su kamere koje ja i Zijad nismo primijetili kad smo obilazili. Tada se je pozvao, rekao da je pod video nadzorom, da ima nadzor i da ne može, znači, naredba je bila, znači, Zijada da se prije, da se tu likvidira, ispred zgrade. I da ovaj Milovanović, Rajko i ostali rekli da se ne može likvidirati jer ima video nadzor, što mi nismo primijetili.
I kad sam otišao iz JAD proverili, znači da je tačno postao video nadzor ispred ulaza. Spominjajte Rajka Milovanovića već od jučer. Možete li mi reći ko je Rajko Milovanović? Rajko Milovanović je poznato u tim učestvovanju. On je ležao sa mnom u kuli, u zatvoru, za sobrisaj ko neko ležao. Izašao je bilo vrijeme kod mene, odatle je otišao kod Zijada Turkovića, s kim je, u što ga je Zijad uveo, znači u sva ta ubijstva i dalje ne pričamo o njemu. Znate sve da je mrtav. Recite mi, ko je Dole? Dole, to je od Anese Kurbegovića prijatelj iz Bijelog polja. Dole. Recite mi, kakav je plan bio poslije toga kad ste odlučili da ne može biti, to ste opisali, zašto ne može biti likvidacija pred njegovom kućom zbog tog video nadzora, kakav je plan dalje bio? Šta se je dalje radilo u pogledu Anesa Kurbegovića? Pa Anesa Kurbegovića bio baš angažano više ljudi, pratnja Anesa Kurbegovića. On je ujutru izlazio u 8.15 s suprugom i sa malim djetetom. Vodio dijete kod punice, ženu vodio na posao. I tad mu se gube, ne može ga pratiti. Znači, vozio je strašno brzo, znači, isto kao da je znao, ne može ga pratiti. I jedne prilike smo ga pratili, znači, da dolazi na Vojničko. U jednu kuću gdje on i ovaj, iz Bijelog polja. Dole. Dole. Da dolaze u tu kuću gdje ostvaraju komunikacije, telefonske razgovore sa Elizom Darko. Kako vi znate da oni ostvaraju komunikacije u kući? Pa imao je Zijad za prisluškivanje, za samo brojni most skiranje svih telefona, znači mogo je prisluškivati, slušati. Samo znači, je vidio potreban broj, znači on je imao sve sprave za... Kako ta sprava radi, ja se izvinjavam? Je li vam poznato to? Pa nisu baš detalje poznati, jer znači Zijad samo potreban mu je bio broj, da ima broj, znači ukucavati broj. SMS poruke koje idu, znači i on dobija poruku SMS, sve tako da slušuje, znači sve razgovore i... A odakle mu taj aparat Zijad Turković? Pa ne znam, mislim, ne znam kome je donio, iz Amerike neko, ne znam tačno, znači, mislim drugi, ja njegov iz Amerike. Dolazio dva, pa sam sedio s njim, ne znam kako se zove. Pa koga je sve u tom periodu on slušao onda? Pa slušao je koga god htio. Je li vama poznato koga je slušao? Ja slušao je svakoga, ne mogu sad ja nabraziti, znači pojedinačno, kad je slušao koga je god, on je bio kući sa Šejlom, koga je god odgovarao, on je slušao. Je li konkretno slušao Anesa Kurbegovića? Pa jeste. Jeste li vi bili prisutni tim razgovorima, jeste čuli? Pa jesam. Pa s kim priča Anes Kurbegović? Sa Elizom Darko. Jeste čuli sadržaj tog razgovora? Pa jesam, slušao sam sadržaj, ali ne mogu sve tačnije detalja, šta... Rekli ste da je to kuća gdje? Kuća na Vojničkom, mislim, ona pripada Vojničkom. Da li ste još upratili gdje je Anes Kurbegović zalazio u noćnim satima? Pa dolazio u tu kuću, dolazio gdje je kasnije donešena odluka, gdje je Zijad donio odluku da se tu ispali zore, da se Anes ubije u toj kući. Da li je Anes Kurbegović imao običaj da zalazi u centar grada? Pa jeste u kazino, išao u kazino, tako da sam pratio, ja sam baš lično jednom pratio, čekao ga 2-3 noći pod naredbom Zijada Turkovića, parkirao se na ulaz, Anes Kurbegović je došao sa Audijom najnovijom osmicom u kazino, nije se puno zadržao, međutim Zijad je vršao neke provjere da li ja obavljam to, da li ja pratim Anesa ili ne pratim. I imali su dva čovjeka, znači to je Samir Bejtić i Davor Dario. Vozi bijelog BMW-a najnovijeg tricu, sad ove vrati. Dario Jukić, mislim, tako se preziva. Da jave Zijadu Turkoviću, jer Anes Kurbegović je došao u kazinu, pošto oni su bili često u kazinu. I oni su izašli iz kazina, znači na 2-3 minuta prije Anesa Kurbegovića. I javili su Zijad, znači, mene nisu oni mogli vidjeti, ja sam njih vidio kako stoje, znači, pored auta. Ja sam bio sa zatamljenim autom.
Ja vam bilo napravljen sa Čekuša na putu. Od Grbavice, znači, ka Dobrinji. Međutim, nije uspelo taj sa Čekuša. Anis je vozio prebrzo ložom, preko 200 vozi Audi najnovi osmica. Zijad me pitao koga si vidio, si primijetio koga. Rekao jesam, primijetio sam Samire Bejića i Darija. To je bilo provjera da li sam ja bio na licu mjesta da pratim Kurbegovića. Recite mi, malo prije ste rekli da je odlučeno da ćete pratiti. Ko je učestvovao u toj pratnji Anisa Kurbegovića? Sve. Učestvovao je tad Zijad kupuje blindu, znači kad nastavlja se, znači kad sa Elezom Darkom Zijad sutra dan odmah, znači kupuje blindu, blindirano vozilo kupuje da bi se mogao krećiti. Gdje je kupio to vozilo? Pa ja čovjeka znam, dolazio je kući kod mene, mogu bi ga prepoznat, znači ne znam čovjek koji je neko iz, nije obični čovjek, znači neki funkcioner, ne znam šta, znači prodao je dvije blinde, nije jedno nego dvije. Dobro, i ko prati, kako rekao ste, Zijad? Pa pratili smo Zijad, ja, Emir Zeković, Rajko, još malo ljudi, neki iz Novog Sada, malo, više niste ni znali koliko ljudi uključeno. Jeste li vi vidjeli te ljude koji su dolazili s vane? Pa neke jesam, neke nisam vidio. A što niste te neke vidjeli? Pa ne znam, to je bio Zijadov princip da se ne bi sastajali, da ne bi znali koliko je kom cijena. Aha. Bi isto nekom je bilo cijena da govori na 10.000, nekom 20, nekom 30, kako ko da se ne bi... Recite mi, je li bio neki plan da se Anes Kurbegović likvidira snajperom? Da. Možete vam to prepričati, šta vam je poznato? Pa poznato, znači, gledali, smatrali smo naspram Miljac, naspram rijeke, tamo ona stara zgrada, naspram kazina. O kom kazinu se radi? Kazino, ovo što Slovenci država, ne znam kako se... Dajte mogućnost da je to Koloseum? Da, dobro. Koloseum. Da sa s te druge strane, snajperom, kad dođe Anas, da se tu likvidira, znači sa snajperom. A ko je to trebao da likvidira snajperom? Zija Turković. Pa je li on baš snajperista? Jeste. Recite mi, tokom razgovora, tokom praćenja Anisa Kurbegovića, kako komunicirate međusobno? Pa komuniciramo šifre, imalo je 1000 šifri, znači ne mogu spostaviti, znači sve šiframa se komunicira. Recite mi, uporedo sa praćenjem Anisa Kurbegovića, da li je donesena odluka da se prati još neko? I ako jest, ko? Pa donesena je odluka Baby da se prati, Merso, Krme, Aličević. Recite mi, ko je Baby? Baby to je, rekao sam, što je radio s ovim sipe od Eleza Darka, čovjek. Dajte li mogućnost da je to Dragan Peršić, zvani Baby? Da, da, Dragan Peršić, zvani Baby. A ovo Krme što spominjete, kako je njegovo ime? Merso Aličević, mislim tako. Aha. Znači, uporedo se prate sva trojica, jel? Da. Recite mi, u toku praćenja ovih osoba, evo konkretno Anisa Kurbegovića, da vam je poznato da su stigla neka pisma koje je Šejla dostala Zijadu? Da. Možete nam opisati koja su to pisma, na što se odnose? Pa odnosilo se na Bejbija su odnosila ta pisma, znači da je, kako ona presrela ta pisma, ba da su ovaj upustili, bila vazu, nemam pojma, znači da je ta pisma Šejla presrela, znači da su ta pisma došla kod Šejla i kod Zijada. Šta je konkretno bilo u tom pismu? Pa pisalo sve što ne mogu stačnije detalja sjetiti. Da li dajete mogućnost da se u pisma spominjali neki pištolj? Da, da je tražio 10 pištolja. To sam bio na sastanku kad je tražena, znači kad je Baby sastavljen sa Zijadom, bili smo na Vojničkom, ja i Zijad, Zijad me zvao, Zijad je bio, Baby, još jedan momak koji radi na aerodromu na pretres, ono kad se ulazi, mlad dečko. Kad je tražio 10 CZ-a novih pištolja,
Ko je tražio od koga? Bebi od Zijada Turkovića. Je li Zijad sklopio posao s njim pogledu pištolja? Pa oni su priče, Zijad mene pitao, možemo to nabaviti ovako. Naposljednog Zijad kasnije kad je došlo to pismo, znači skonto o čemu se radi, znači da se radi o... da su ti pištolja, znači potrebni, znači zbog Zijada Turkovića, likvidacije Zijada Turkovića i ostali. Znači, Bebi traži pištolje od Zijada koji naručuje da s njim likvidira Zijada. Da. To mi smo tako zaključili, mislim, to je naša priča. To je zaključak čiji? Zijadov zaključak. Aha. Recite mi, šta se dalje dešava? U pogledu Anesa Kurbegovića. Pratite li, šta se dešava dalje? Pa pratim Anesa Kurbegovića i pratili smo kad je otišao u toj kući. Jel on često dolazi u tu kuću na Vojničkom polju? Pa jes, dosta često dolazio. Mijenjao je auto, znači dosta često vozio je Torega, vozio je osmicu novu od Doleta, vozio je E klasu ili C klasu, ne mogu sjetiti zelene boje, znači vozili su Hamera bijelog, imaju Hamer bijeli, tako da stalno mijenjali vozila i dolazili su često u toj kući. Kakav je plan bio na kraju, na koji način da se likvidira Anes Kurbegović? Pa bio je plan da se likvidira, jedini način je bio da smo ja i Zijad otišli, videli, posmatrali kuću, obišli oko te kuće, pošto su oni bili na drugom spratu, spustene su bile žaluzine, da i nemaš vidjeti s vani, znači bila je donijeli Zijad odluku da se likvidira sa Zoljom. Jeste li vi u tom momentu, lično vi, znali kako funkcionše ta Zolja? Šta je Zolja? Ja nikad nisam, tad sam je prvi put u životu vidio. Na koji način, možete li spričati, od koga i na koji način je Zolja, je li jedna ili koliko već, nabavljena? Pa bilo je nabavljeno više Zolja, znači, imala dosta Zolja. A prve Zolje nabavljene od Kekec. Kako se zove Kekec? Znate li ime? Ba ja ga znam stalno kao Kekec. Crni Čelovi, Kekec, koji je dovezao te Zolje u Visu. Dajte li mogućnost da se zove Delić Ermin? Jes, Delić Ermin. Kako su nabavljene, kako Zijad Turković i Kekec stupaju u kontakt? Pa stupaju u kontakt, Zijad ga zove da se trebaju vidjeti što hitnije jer mu je potreban. I da li su se našli i gdje? Našli se na Ciglanama. Da li ste vi bili prisutni? Da, bio sam ja prisutni. Kako je tekao razgovor? Pa teko je razgovor da je moj Zijad tražio da nabavi te Zolje, da mu trebaju hitno. Kekec je rekao te prilike, potrudi se. Pitao je koliko Zijad, rekao koliko možeš nabaviti. Dobro. Što više to bude. Recite mi, otprilike, koji je period kad se ovo dešava? Sjećate li se? Koja godina? Mislim, 2009. ne mogu sačno sjetiti koja godina je se dešavalo. Hiljadu dešavanja je bilo, znači ne mogu svi dešavanja sjetiti. Je li vam poznato odakle je Kekec nabavio te Zolje? Ne znam, nije mi poznato koga je nabavio, samo znam da je od onih Zenice te Zolje da je nabavio. U odnosu na taj sastanak koji je bio na Ciglanama, za koliko Kekec nabavlja Zolje? Koliko je prošlo vremenski, možete li se sjetiti? Mogu se sjetiti brzo, mislim dva dana je prošlo da je Kekec nabavio Zolje. Gdje je Kekec donio te Zolje? Kekec je donio u Visoko na pumpi. Prva pumpa kad se ulazi na Visoko s desne strane. Kako to znate? Pa to znamo što je Zijad otišao prije mene. Znači Zijad me nazvao da sednem u svoje auto i dođem što mogu prije u Visoko. I kad sam stigao u Visoko, znači vidio sam. Zijad je prebacio, bili su zamotnate u one vreće. Mrežene vreće što se pakuje, krompir, ne znam što se pakuje. Vreće, znači bile su prvo dvije pa jedna. I prebacivali smo iz Kekecova auta u Zijadova Emela džipa u gepeku pozadnje. Sjećate li se s kojim ste vi vozilom se dovezli na tu pumpu Visoko? Mislim da sam s Audijom se dovezao Audi 4 koji je zajedno Samira iz, mislim da se zove Samir iz kod njega smo stalno iznajmljivali auta, mijenjali auta. Butmin, mislim da je Butmin. Znači, vi ste iznajmljivali auta, pored ovih auta koje nabrajate da je bilo
u vlasništvu Zijada Turkovića, vašem, iznajmljivali ste vozila? Ma, iznajmljivao sam puno vozila, se morala mijenjati vozila. A ko je uglavnom iznajmljivao ta vozila? Emir Zeković. Od te neke renta kuće, jel? Da. Ponijete tog nekog Samira. Da. Jel to isti taj Samir koji je popravljao ono vozilo što ste spominjali juče da se je pokvarilo? Saši, jel to taj Samir ili neki drugi? Ne. Jeste, taj. A recite mi, ko je plaćao... U stvari nije, izvinjavam se, nije. Nije Samir taj. Nije taj. A ko je plaćao najam tih vozila? Zijad Turković. Kolika je cijena najma tog vozila bila za dan? Je li to zavod? Čega zavod? Pa nije se izvinjavao za dan, izvinjavao se za 10 dana, 15 dana, zavisi kako auto, ako bude upadljivo, da će primijeti neko auto, se to vraća, uzima se drugo auto. Je li to traje cijelo vrijeme iznajmljivanje vozila dok vi ovo pratite, ove ljude? Da. Dobro, rekli ste da ste došli tim iznajmljenim vozilom. Ko je još došao na benzinsku pumpu visoko? Došao je, Zijad rekao da se pozove ljudi, znači da dođe da preuzmu Zolje na pumpu. Došao je Emir Zeković i Rajko Milovanović. Da li je još neko došao? Mislim da je bio ovaj Saša Spanović. Čime su došli, sjećate li se? Sa Golfom V6 trojkom, koji je bio za specijalne, kako reći, akcije, znači auto brzo, da može pobjeći, da može stignuti, tako. Što njih trojica dolaze? Pa da preuzmu Zolje. I kako je preuzimaju kad su Zolje već, rekli ste, u gepeku tom ML-a, jel rekli ste da je? To nije Zija htio voziti, to nije bio njegov posao da vozi on Zolje. Dobro. Ovo ima druge. A što nije njegov posao da vozi Zolje? Pa što bi on vozio Zolje kad ima 20 ljudi oko sebe? Koji ima svak svoj zadatak što da radi? Dobro. Taj dan, koliko je, znači, uzeto, preuzeto Zolja? 3 Zolje su preuzete taj dan. Tu noć, to je bilo nadvić. Recite mi, da li, kolika je cijena bila te Zolja, da li vam je poznato? Da. Koliko? Dogovor je bio po Zolji 600 eura. Da li je Zija Turković, to znači 3 Zolje, jel? Da li je Zija Turković platio te Zolje? Ne. Kako je reagovao Drinč kasnije, ne Drinč, Kekec, izvinjavam se. Pa reagovao je, došlo do njih danas do svađe što... Jesu li razgovarali poslije neplaćenih Zolja? Pa jesu, prvo se razgovarali, prvo je Kekec rekao da sam znao, kad je čuo da je ispaljena Zolja tu, da sam znao Zija da će ispaljiti Zolje tu, ne bi nikad dobio. Prvo je tome se počeo respira svađat i Zijad mu nije platio Zolje. Gdje su te Zolje iz Visokog prebačene? Te Zolje iz Visokog su prebačene u Kasnovskoj ulici. Kuća koju sam pokazao, Sipi. Je li to ona kuća o kojoj ste jučer govorili da je bio štek? Evo da tako upotrebim izraz. Šta se dalje dešavalo sa Zoljama? Da li je došlo do realizacije plana? I ako jeste, ko je učestvovao i kako? Pa jeste, došlo je do realizacije. Znači, išao je Emir Zeković i Rajko. Su išli da Rajko je rekao da zna ispali Zolje. Međutim, išao je 2 puta, 3 i nije znao ispaliti u Zolju. Kako nije znao ispaliti? Rekli ste sada da je zna ispaliti. Čemu je problem bio? Pa problem je bio s tim, kad vidio sam, oni su razvlačiti Zolje, kad je razvuče, Zolje znači razvuče, trebala da škrcne Zolje da bi zašao niče najgore. A on to nije uradio. Dok nije... Da li to vraćao sad nazad? Da, tako su Zolje vraćate nazad, u položaju razvlačene. Ste vi to saznali da se to ne smije raditi kad se jednom razvuče? Pa saznali sam od Kekeca da smo mogli svi da izginemo. Koliko puta vi to ko biva vraćate te 3 Zolje? 3 puta se vraćalo. A ovaj, ko je na kraju, jeste li isprobali, je li neko s Kekecu rekao da Zolje ne valjaju? Šta se desilo? Zijad ga je nazvao i rekao da Zolje ne valjaju i zbog toga je došlo do nesporazuma, nije do svađe. Jesu se te Zolje isprobavale negdje? Da. Gdje? Na Igman. Ko je isprobavao? Ma Zijad i Kekec, koji je probao, ne znam, probali smo. Pa jesu li te Zolje bile ispravne? Jesu. Je li došlo do ispaljena Zolje i kad? Jesu tu, Zolje su ispali i do nje ispaljena Zolje, znači da je Zolje ispravna bila i objasnili su kako treba rukovati sa Zoljom. Kome su objasnili? Rajko Milovanović. A sjećate li se, da li je Rajko iz priče, da li je Rajko išao na Igman, neko ste, na tu, nazovemo,
probu, obuku, šta li je to? Ne mogu se sjetiti da li će. Ko je objasnio Rajku kako se upravlja Zoljom? Pa, Zijad je objasnio, kad je došao Zijad je objasnio, on je spaljeno, Zolj je objasnio, znači vidiš, treba da šljocen, da ti spadne nišan gori, tad Zolj ispaljuje. Dobro. Ko je išao da ispali Zolju? Pa, Zijad i Keke su išli. Ne, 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 ko je poslije te obuke, ko ide na kuću? Na... Rajko Milovanović, Emin Zeković. Kad je bilo to, znate li? Možete li se sjetiti? Rekli ste 2009. Pa mislim tako, ne mogu, ja tačnije detalja se ne mogu sjetiti, pošto je više hiljadu zbivanja je bilo, znači ja sam bio toliko opterećen i matretiranjem Zijada Turkcija, više nisam znao gdje se nalazim, došao da izvršim samoubistvo. Zijad, upozorenje. A sljedeći put, ako vas udaljim sunce, nećete biti prisutni sve dok je ovaj svjedok. Tako da imate u vidu. Recite mi, ne znate kad se to desilo, znači dajete mogućnost 2009. Možete li opisati kako je došlo do ispaljenja, šta je vama poznato, gdje ste vi bili i ova drugo, druge detalje vezane za ispaljenje Zolje od strane Rajka i Emira? Prvo sam bila iz Zijada vidi, pošto je Zijad bio upoznan s tim, znači kako, da li ima vazdušni prostor 50 metara, znači ne smije imati drveće ili nešto, znači da mora imati iza njega 50 metara vazdušnog prostora. Čisto. Znači da nema drveće, da bi mogao da pogine, šta ja znam. Ja znam smo to bili, znači da je to odgovaralo. I da je Milovanović Rajku odmah nakon toga otišao i spalio Zolju. Recite mi, jeste vi bili prisutni kad se ta Zolja ispaljivala? Nisam bio prisutan, ja sam bio u gradu sa suprugom, znam da je me nazvao da je to završeno. Dobro. Ko vam je, i ako, da li vam je neko ispričao šta se je desilo na licu mjesta? Pa ispričao je Rajko Milovanović i Emir mi ispričao. On treba... Šta se je desilo? Da je on fulio tu kuću, znači da nije pogodio tu kuću, znači da je on je ugluvio, tad treba da ima tampona u uši, znači nije imao bez tampona, bez ičega, znači da nije čuo. Jel čuo tih dana? Pa slabo je čuo tih dana, baš kad smo na sastanku sa Zijadom Turković, on se derao na njega, znači kad čovjek ne čuje, da je, ništa nije čuo na uši. Rekli ste, bio je sastanak sa Zijadom. Kad je bio sastanak u odnosu na ispaljenu Zolju? Podma, posle toga je bio sastanak. Šta je rekao Zijad? Ma psovao svašta. Kome? Pa njemu, svima. Što psuje? Pa zato što nije pogodio što nije Bjana se kobegoća. A je li vam poznato bilo, je li to veče je došao, one su tu u kuću? Jest, bio Anes, koliko se sjeća, ne bi Anes došao, bio tu u kuću. Najavljeno da Anes došao u kuću. Znači, ovaj je fulio, rekao ste. Fulio kuću. Promašio kuću. Da. Časni sud, ja bi sad prezentirala svjedoku fotodokumentaciju sa uviđaja koja načinje samo da ustanovimo da li je to ta kuća o kojoj govorimo. Dokaz. Odnosno da je mogućnost da su to te Zolje. Samo malo. Fotodokumentacija je od... Od... 15.5. Od 15.5. sačinjena 2.5.2009. I još mi samo recite šta se je desilo dok vam se prinosi, šta se je desilo sa Zoljom, znači sa ostatkom one Zolje? Pa Zolje, ostatak Zolje, on u svom tom stresu i strahu, znači zaboravio Zolju na lice mjesta. Ko? Rajko Milovanović. Da li je bilo problema oko toga? Jeste. Ko je napravio problem? Pa Zijada napravio problem, Rajko se počeo pravda da je sa rukavicama pao, da je prebrisao Zolju, znači da neće biti nikakvih problema, da nije stavio tragove. A što je Zijad uznemiren zbog ostavljene Zolje tu? Prebrisano je sve. No, nisam ni ja svjesno zbog čega ću to staviti. Znači, nije bi na razredenju bilo da ne smije ništa staviti na lice mjesta. Je li to bile upute svakodnevne od strane Zijada? Da. Dobro. Molim vas, dajete li mogućnost da je to što je ostavljeno na licu mjesta ostatka od Zolje? Neko bolje da dajte svjedoku da prvo malo proviste. Da, to je ta Zolja.
to je ta zona. Od na prve strane otvoriti kuću tu. Da. Možemo samo da vidimo sa to. I sve sam da bili izgradnjen, da je bio jedan kombi stari pored te kuće, da je taj kuće bilo izgradnjen, renovirao, nešto se radilo kod nje. Na kraju je promašena ta kuća, je li ispaljena neku drugu kuću, koliko sam vas ja shvatila? Da. Aha. I je li u ovu ispaljenu ili neku drugu? U drugu kuću, koliko sam ja, tad to ne... Dobro. Molim vas, hvala. Recite mi, rekli smo da zolje nisu plaćene. Je li? Nisu. Dok se radi praćenje Anesa Kurbegovića i evo pokušaj njegove likvidacije, da li se uporedo nastavlja i praćenje Dragana Peršića zvanog Baby? Da. Kakva je plan bio za Dragana Peršića Babyja? Pa plan je bio za Dragana Peršića Babyja, on živi na Alpašinu C fazi, na trgu. Sve su bile solucije, pokušavala znači, da se presretne, jedne prilike pokušava da se presretne, znači kad izlazi iz njegove kuće znači, na ulicu glavnu, međutim nije uspelo, znači tad i ona zija da nosi odluku da se sačeka pred stanka, dolazi jer on često dolazio. On je dilao drogu, znači često dolazio znači, da dijeli drogu, bude negdje po gradu i dođe da podijeli drogu i vraća se, znači zadrži se 10-20 minuta. Ljudi ga čekaju ispred stana. Par puta sam vidio ljude znači, koji ga čekaju sa golfom, tricom, baš sam zapatio sam više dolazi sa kabrijom, golf trica plave boje. Oni su faktički dolazi svaki dan, makar dva puta uzmali. Pojesku ličinu uzimali, ne znam. A recite mi, u kom dijelu grada se to dešava? To se dešava na Alpašinu, kod Merkatora, u mislim, to je C faza. Tu stani on, jel? Da. Prvom spratu, pošto smo bili ja i Zijad, prije svega toga, znači da proverimo gdje stanuje on i ušli smo u haustor. Da on stanuje kad se uđe u haustor, znači pravo rata, prvom spratu. Recite mi, koliko često, odnosno koliko dugo ste pratili Dragana Peršića Babyja? U odnosu na Anesa Kurbegovića, ako možete da vam to pojasnite. Pa ne mogu se tačno setiti koliko dugo, znači... Da li je to trajalo, točno? Pa trajalo, praćeno je. Recite mi, kakva je odluka na kraju donesena? Rekli ste da ste odlučili da to bude pred tim haustorom, jel? Da. Kakav je plan bio, odnosno raspored uloga? Pa imao svak svoju ulogu. Ko je kakvu imao? Pa Emir Zeković imao ulogu, znači da dovede Rajke... pred ulaz na samim vratima, znači na ulaz da čeka. Ljudi drugi koji su iz Novog Sada, znači ima jedan podvožnjak, između zgrade onaj prolaz, da oni čekaju sa te druge strane, pošto nekad bebi znao i otud doći. Ja sam bio na ulici, izašao sam iz auta, krenuo sam ka Merkatoru. Dobro. Padala kiša. I tad me sretne od Babyja, drug njegov dobar, koji radi s njim sa drogom, sa BMW-om, Nermin, zvani Ganga, ciganin. Me sretne sa BMW-om i stane pored mene. Pitao me gdje si krenuo, kažem ti, pošao sam do Merkatora nešto da kupi. Hajke, sedi u auto, kupit ćemo na Dobrinje u Merkator. Nisam odbio iz razloga, ti što bi posunio, nešto ne bi posunio. Jer svakako će biti pucena ili ubiven, ili seo sam sa njim. I vi napuštate lice mjesta? Da, ja napuštam lice mjesta. I gdje idete? Idem u Dobrinje na Merkator. Šta radite tamo? Pa Nermin Gangad se šišao, a ja sam čekao, znači, da se on ošiša. Dok se on šišao, među vremena mene Emir zove, javlja, znači da je sve u redu, da je šifrovano mi je javio kako šta.
Ja sam šetao, izašao sam iz Amerikatora, nisam imao signala, pa sam izašao vani. Kad mi je javio, povratio se, vidim dok je nervin, vidim da se šiša, uništio sam taj telefon, tu karticu, što je bilo to uobičajeno, znači naredba nam je taka bila, znači po svakog dešavanja, uništavanja telefona, kartica, znači nova kartica i novi telefon. Uništio sam u blizini Merkatora i bacio sam u jednu šahtu. Da li vas je kontaktirao Zijad u tom periodu? Da, Zijad me je kontaktirao u tom prije, znači me kontaktirao je da dođem u Akvu. Gdje je Akva? Akva, gdje drži Bahrija Kačapur, Akva. Gdje se nalazi ona? Pa na putu kad... Je li to Akva ova koja se nalazi van grada? Van grada, Akva ima samo jedna jedina u grada Akva, muzika. Gdje... Dobro. Šta je rekao da dođete u Akvu? Da. A gdje je on to vrijeme? Zijad je, ja ne znam kako je on stigao u to vrijeme, znači Zijad je bio u Akvi, sedio sa Fikritom Kajevićem i sa Kokitom. U restoranu. Gdje je ima video nadzor. A što sjedi tamo? Je li bio na licu mjesta ikako? Jes, Zijad je prošao, kad sam ja seo sa gangom, Zijad je prošao, znači, jer Zijad pratio baby, znači, prošao je i mene gang kaže, evo ti druga. I ja sam počeo tomu skrenuo pažnju i on mene počeo govoriti, kaže, moj ti je savjet, znaš ti šta on radiš, čim, kako, ima o njemu svašta, da se ne druži s njim, da ono, kaže, ja nemam ništa sa Zijadom Turkovićom. I Zijad je skrenuo, znači, ka Merkatoru, znači, sa lijeve strane. Ja sam mislio da on ostao tu. I dalje ostao i koliko je bio, ja nemam pojma. Samo znam da me nazvao da dođem što pri Vaku. Ja sam zamolio Nermina Gangu da me odveze. On rekao, odveš samo kupim jednu košulju u Merkatoru. Što sam ja i kupio košulju jednu, bijele boje. Kome ste kupio košulju? Nerminu Gangi. Kada ti odveš sam mi kupio košulju jednu, svi znam se nekako košulju, ja sam mu kupio. I, da me odveze do kuće. Do kuće? Da. E sad, koga srećete... Ko dolazi kući? S kim se susrećete u kući? U kući se susrećem, tada je bio Husinja Kalač i Rešad Mujević. Reško Mujević. Da li su došli Rajko i Emir? Da. Jesi, šta su vam rekli? Rekli smo da je Rajko ostao u kući u šteku, Emir je došao u kuću. Šta je kazao? Da je ubiven baby. Gdje odatle vi odlazite? I odatle odlazim u Akvu. Kad ste došli, koliko vremenski to iz Merkatora, vaša kuća Akva, koliko je prošlo vremenski? Možete li, imate li orijentacije uopšte? Ma ne znam orijentacije, brzo sam došao. Čime ste otišli do Akve? S auto. Kojim? Mislim sa blindom da sam otišao. Koga zatičete u Akvi? Zijada Turkovića, Fikrita Kajevića i Kokita pjevača i bio još neko, ne znam ko je bio. Da li je Zija tu saznao šta se je desilo i ako jeste od koga? Pa Zija mi odmah rekao, kaže, jesi čuo šta se desilo, kaj nisam. Kaj evo sad mi kaže Fikret Kajević da je ubiven baby. A što kaj, on to radi tako, kažem, sjedi na javnom mjestu? Pa to je bilo njegova, znači, instrukcija Libije mora uvijek imati. Znači, on je uvijek priorganizovao Libiji u svrhu izvršenja, znači, morao imati alibi, znači i pokriće. Da... I rekao ste, Kajević, neko je javio da je ubijen baby. Da. Kako reaguje Zijad? Možete li to pripričati? Pa Zijad je pogledao, u mene smije se Zijad, se nasmio. Kajem, ja sad to provjerit ko da li je istina, kako baby je moj dobar drug, družim, znam babya, a sad ću nazvat Nermina Gangu da pitan, i nazvao sam Nermina. Kažem šta je bilo, to čujem sa babijom. Kaže, ništa ne znam još, kao vozim u suprugu prema bolnici, kao on je na aparatima, kao je, ne znam da li je živ, ali kao je na aparatima je. Teško je ranjen, izranjava. Dobro, poslije toga, poslije te Akve, gdje vi odlazite? Odlazim u kućan, odlazim. Da li ste i kad saznali šta se je desilo? Pa Zijad je dobio stalnu informaciju u kakvom je stanju. Bilo neki predloga da se ode u bolnicu, međutim pričao da ga čuva policija u bolnici, tako da
saznajemo saznanja, znači da je nakon jednog izvesnog vrijeme Davor Pijevac uzima iz bolnice i beže za Srbiju. Dobro, recite mi, ko vam je ispričao šta se je desilo na licu mjesta? Ko je pucao, kako je to? Pa ispričao mi Rajko Milanović. Šta je Rajko ispričao? Rajko Milanović je ispričao, znači da je, kad je došao baby, kad je izašao iz auta, parkirao, prvo sedio tu sa njegovim kumom. Sedeli su u nekoj sasičarnoj. Prije, znači, došao i krenuo je kući. Rajko su pute za njim sleđa i isput palio. Dogovor je bio prvo da puca, da ne puca iz prigušivača, pošto to nas, to je trg, tu ima puno naroda, da je Zijad naredio da se ne puca iz prigušivača, nego sa oružjem koje je bez prigušivača, znači, navodno tako izraz da zvonike, kad bude zazvonilo, svi će polijegat, da neće krećat pažnju. I tako je bilo. Da je bez Rafala, znači sa CZ-om pucao u njega i da je na ulaz vrati i pao. Baby, on je prišao i pogodio ga. Posle Rajko je prišao da ga pogodio, stavio ruke na glavu, dozgodio da ga pogodio negdje u laktove. Da je pogodio 7-8 komada metaka u njega. Kako je Rajko bio obučen? Sjećate se? Ma ne mogu stačno sjetiti, imao je prsvarca, malo timo nostav ga da rove prsvarca. Dobro, što je imao na glavi? Pa imao je kapu na glavi. Je li to bilo ustaljeno? Molim? Je li ustaljeno bilo da se nose kape na glavama? Pa da, uvijek ti smo nosili kape. Po čijim uputama? Zijadovim. Šta se desilo sa pištoljem, je li vam ispričao? Da, on je, njima je trebalo dosta da istrči na glavu na ulicu do stepenice, znači dok bio strašno prepadnut. I usput kad je vozač bacio taj pištolj sa desne strane. A koga je sačekao gore na vrhu ti stepenica? Emir je čekao na vrhu stepenica. Sjećate li se kojim vozilo? Sjećam. Kojim? Mislim da je bilo Vento. Čije je to vozilo? To je isto od ovog Sajmer iz Butmira. Iznajemljeno? Da. Recite mi, koliko je bio, kakav je dogovor bio, koliko će ko dobiti novca po završenom poslu? Pa sve zavisi kako za koga. Dobro, kako je bio plan za te ljude, te, kako ste rekli, koji su stajali u pasažu, za Rajka, za vas, za Emira? Pa za Emira nije za nas, znači bio za onoga ko će ubiti. Znači za Rajka je bilo, zavisi za Baby 20.000, za Kremeta 30.000, sve što više, znači za neke 60.000 eura i tako. Dobro, konkretno koliko je bilo za Babija? Za Babija je bilo 20. Koliko je trebao Rajko dobiti? 20.000. Je li dobio? Ne. A vi Novosađani, je li vam poznate, su on dobili? Ti rekli ste Novosađani. Molim? Ne znam da su dobili. A jeste li vi i Emir šta dobili? Ne. Što? Pa zato što nije ubiven. Što je sto živ. Recite mi, šta se je desilo? I da je ubiven, ne bi dobili ništa, svakako. Recite mi, kad se dešavaju te stvari, kad se upotrebljava oružje, kakve su upute bile, šta se radi sa oružjem, odnosno šta se radi sa rukama, ako nema rukavica? Pa peru se naftom, znači u svakom šteku imalo nafte, zijade na redu, u svakom šteku mora imati nafte da se brzo skida, znači da se pere sa naftom, tuširanje i tako. A što se nafta upotrebljava? Pa da bi navodno skinuo česki stez, što je pucao i tako. A kako on zna to? Je li vam poznato kako je znao Zijad za to? Pa iz iskustva Zijad to zna. Nije njemu prvi put, ali... Recite mi, na početku svog iskaza, jučer ste spomenuli da poznajete i Hilmiju Mašovića. Je li vam poznato gdje je radio Hilmija Mašović? Da. Gdje? Pa radio u MUP-u. Šta je radio, znate li? Na krvnim deliktima radio. Kad kažem na krvnim deliktima, šta je radio konkretno, što je njegov posao bio? Znate li vam poznato to? Pa tačno, ne znam. Znači, Hilmija Mašović se dolazi sa Švrtkom kod mene kući. Družio sam se više puta, sam sedio sa njim. Nije sam nikad zapitkivao i to. Znači, znam da je on bio desna ruka Zijadu i Švrtku. Kako lažeš čovječ, ko dolazi u tebe kući? Ti se dolazi...
Hilmija. Gospodine, vi se zalazili sa Hilmijom Mašovićom. Zahitović, Muamere. Ja se izbjeram časti sude, kad sam ja bio sa Hilmijom Mašovićom. Ne možete, dobit ćete riječ kad bude red, ne možete tako upadati. Sjetite, ovo vam je upozorenje. Ja. Pokupili smo tačno zja pred kuću, ušli u avliju. Ševrtko i on su, znači, ušli u avliju, uzeli smo sedu Mercedes. Tad je on vozio ovog Mercedesa, CLK, što je kasnije bio kod zjada. Hilme Mašović i Ševrtko. Da se vratimo na ovaj događaj sa Draganom Peršićem Bebijem. Molim vas, pištolj ste rekli da je bačen. Da li ste išli da tražite taj pištolj? Ako jeste, ko je? Pa išli smo ja i Emir Raj, koji moja supruga, išli smo više puta tražiti taj pištolj. Jeste li našli pištolj? Ne. Recite mi, šta se je desilo sa garderobom koju je nosio Rajko na sebi? Ta je garderoba spaljena u kutlovnici. Pa šta se praktikovalo? Stalno da se pali? Da. Po čim uputama se pali garderoba? Pod Zijada Turković. A što se pali garderoba? Pa zato da nastaje tragovi. Gdje ste to palili? Pali se kod mene u kući u kutlovnici. Molim vas, spomenuli ste malo prije Aljičević Mensura. Krme. Ko je Krme? Šta vi znate ko je ta osoba? Pa ja Krmeta nisam prije ni znao dok nisam Zijad upoznao, znači poznao sam ga Zijad upoznao, znači da je taj Mirso Krme, krivi usta, Zijad ga zove tako, Aljičević, da je ranio njegovog brata i da mu je to jedina želja, znači da ubije Mirso Krmeta. Čijeg brata je ranio, nisam shvatila? Brata Zijada Turkovića. Ranio ga? Da. Kad je bilo to? To se ne sjećam, ja brata njegova ne poznajem, nijesam te detalje ulazio, znači samo mi je rekao da je on ranio njegovog brata. I da je umro njegov brat. Da li je radi toga umro, što davno je to bilo. I šta je rekao Zijad? Rekli ste da mu je želja šta da uradi? Pa najviše, to mu je bila jedina želja kada imam tu želju, znači da svetim brata, znači da ubije Mirsa Krmeta Aljičevića. Kako je organizovana pratnja Aljičević Mensura? Pa uvijek u visoke pratnje što je bilo, znači prvo bi išao Zijad mene vodio na pokazivanje gdje stanuje, jer obilazili smo, znači i planirali plan gdje može, odakle, šta i kako je praćenje svuda. Znači prvo smo ušli u zgradu, sačekali smo ispred zgrade, izašli jedno, pošto su vrata bila ulazna u zgrade zaključana, izašli jedno malo dijete iz zgrade i Zijad je ušao u zgradu, ušli smo u zgradu, gledali smo ima, u zgradu ima stepenice ka podrumu, da li je tu pogodno da se čeka Aljičević u toj zgradi, znači kad dolazi na te stepenice ili negde po naspratu. Međutim, Aljičević je bio skoro svaku noć u Koloseumu. Tako da je dolazio kasno, da ne možete čekati. Znači, nekad dođe ujutru 7, nekad dođe u 9 sati. Nikad nije došao kući da kažeš u 2, 3, 4, znači dolazi u jutarnjim satima. Rekli ste da vas je odveo do stana. Gdje se nalazi taj stan? U kom dijelu grada je to? To je, ja slabo poznajem inače grad, ali mogu vam objasniti. Blizu Slasičane Kup, to je na Dobrinje. Dobrinje, znači? Da. Od njegove, kad se prolazi, znači pod njegovo stana, znači ide se pravo sa lijeve strane Slasičana Kup, ne znam kako se zove naselje. Da li ste upratili, rekli ste evo sada cijelu noć ostaje u Koloseumu, čime se dovozi i gdje parkira kola? Pa imao je Passat, crnog Passata. I imao je, znači, kad dolaze, znači, na semafore skreće desno, pa prva lijevo i pravo ima, znači, parking, znači imao je njegovo mesto određeno, broj 3, gdje je parkiravao pored stražara njegovo vozilo. Passat, crne boje, predzadnji model, s okruglim štopkama. Da li ste vi ova saznanja gdje stanuje i kako saznaje rekli nekome? Da li ste uputili nekoga na ovo? Da. Koga? Pa ovi što su pratili, znači svi su vozili. Ko prati?
Pa prati Emir Rajko i malo još više ljudi što je Rajko dovodio, što ja nisam ni znao, ni poznavač koji su bili uključeni. Recite mi, kakav je sad plan bio, kakav je dogovor bio i šta se je desilo? Pa dogovor je bio da se čeka, znači tu ispred zgrade, čekate noćima i dana, ne znam koliko je čeka, to je trajalo dugo. I u jedne noći je došao, znači pred zoru je došao, tu imao jedan bliz njegove zgrade kombi, parkirali su tu, vukli, ja sam obilazio sa Zijadom, ja sam obilazio gdje oni stoje, naspram njih smo parkirali sa blindom i gledali, znači u njih gdje su oni parkirani. Ko moj, oni? Emir i Rajko i ostali, znači koji su pratili, koji su ga čekali. Stajemo i gledamo u njih, znači jesu tu, znači ne dešava se dugo, ne već ništa, da li oni rade ili ne rade. I vidimo da oni jesu na lice mjesta, znači da prate. I to večer je došao, Alivičević je došao, nije došao putom, nego je došao sa zgrade i Rajko Milovanović. Prilazi sa leđa, to je njegova priča, znači Emir izašao iz auta sa druge strane i pucao u njega. Je li rekao koliko je metaka ispalio? Pa ne mogu se sjetiti tačno, mislim 5-6 metaka, 7 da je ispalio. Da li je ovu priču, da li se ova priča prepričala Zijadu Turkoviću? Da. Da li je bila identična priča Emira i Rajka? Nije bila identična priča. Šta je ko ispričao da se je desilo? Pa Rajko rekao da je gađao sa 3 metra, znači sa 3 metra da ga gađa, prišao na 3 metra da ga gađao. Međutim, Emir rekao da nije tačno, da lažio je Rajko, da ga gađao sa 6-7 metara. I čudi me da ga je mogao pogoditi iz te daline. Koji je pištolj upotrebljen tada, sjećate li se? Sjećam, 7. Niklovana sa prišivačem. Aha. Poslije toga kad je kao on, kad je u Mersu ispucani hici, gdje su otišli Rajko i Emir? Kući. Gdje ste vi bili? Ja sam bio u gradu sa suprugom, oni su me nazvali dođe i ja sam došao kući. I šta su vam, jesu vam ispričali tu priču sa što ste ispričali? Jesu. Šta su radili sa pištoljem? Pa pištolj smo to večer, pošto smo imali tu goste, iz Ružaja su bili, znači, rekao sam prijen, Husinja Kalač i Rešad Mujević su bili kod mene. Mislim, oni su odmah primijetili skontalne ponašanje i na Emir i na Rajka da se nešto desilo, znači da idu, bili su par dana kod mene, znači da oni idu svaku noć, nešto da se dešava, ali su čutili, nisu komentirali ništa. Oni su odmah uzeli, znači Rajko se tuširao, znači smrdeo je naftom, nas pitali šta smrde i naftom se tuširao sa naftom da spere to, zapali ga do robu i uzeli su na televiziju da vidu na internet odmah da li ima ništa. Je li bilo ništa? Nije bilo ništa na internetu. To večer nema ništa? Da. Šta radite sa pištoljem? Pištoljem smo sakrili to večer blizu kuće, tu ima jedan brdo iz tog brda, ga Emir sakrio. I sutra dan Rešad Mujević kao je mene sve jasno šta se desilo, kao nisam glup i nisam kao je budala. Kao je taj pištolj sinoć potrijeven, kao je za ovog Mensuda Ličevića, kao je pucali su Emir, kaže ova, ako može da dobijem tamo pištolj, više ne treba, on nije za korišćenje. Ja sam rekao, taj pištolj rizično da nosiš za Crnu Goru, mi to uništavamo, bacamo. Kaj ne skirajte se, dajte mi, mi smo mu ga dali. A kako je ti gosti, kako su oni saznali šta se je desilo? Usnije i Reško, šta saznali? Kako saznaju? Su vidjeli su po njima, znači vidjeli su jutro na teletekst. A na teletekst to su vidjeli. Kako je reagovao Zijad, da li je u stvari Mensu ubijen? Ne. Šta se je desilo s njim? Pa ništa, krznut je malo, Zijad je galamio, samo krznut malo na vratu i na ruci. Šta je Zijad govorio? Ma psovo je, koji i uvijek. U čiju priču je povjerovao, obzirom da ste rekli da su različite priče bile? Je li imao potrebe da vjeruju različite priče, šta se je desilo? Ma njemu nikad nisi mogao, znači kom veruje, šta je veruje, on igrao duple igre svakom, ne znam.
Da li je vaš šurata Emir Zeković rekao da će možda imati problema? Da. Kakvi su problemi nastupili zbog Mersija Krmeta? Pa zato što imao video nadzor, što ja i Zija Turkoviću nismo primijetili video nadzor na prozorima, što je video Aličević je video Emir Zeković, koji je Emir se družio sa Kajevićima, a Merso Krme non stop bio kod Kajevića. I da smo Kajević rekli, Emir, nije trebalo ono što si uradio, odmah sutra dan sam rekli, nije trebalo, i da smo rekli broj tablica auta i koje auto bilo. Je li Kajević pričao sa Emirom? Da. Kako se, šta je rekao? Pa rekao mu da mu nije trebalo to, znači, viđen se na to i to mjesto, znači snimila te kamera, broj auto stoji, to je voze i broj registarske oznaka od auta mu je rekao. Da li je Emir pokušao da se izvuče iz te nastale situacije? Pa pokušavao je. Rajko, da li je obećao nešto Zijadu? Tada. Rajko je obećao da će, ako budem živ, znači da ću ubiti Mercu Daliđevića, znači to je tvrdo jedan, ako ne ubije, znači slobodno ubiti i mene. Radi što hoćeš. Da li je posle ovoga bilo novi pokušaja likvidacije Krmeta? Aličević pa, meso. Ali. Bilo, znači, to, posle toga, znači, ja sam nisam manje svim, to na kraju, znači, posle svega, znači, kad je Rajko došao kod mene po garderobu da uzme, kad je tad htio da ide, znači, kad su pobili sve ove što su pobijali, Rajko je tražio garderobu da uzme, ja nisam bio kući. Skrivao sam se od njih, pošto bilo naručeno meni ubistvo od Zijada Turkovića, da se šeo, sam ostao da se likvidiram. Nisam bio kući, znači, rijetko bi moje supruge sam mogli s vama komunicirati. I rekao mi da je zvao Milovanović, Rajko je dođe po garderobu. Rekao sam da ne može niko dati garderobu dok ja ne dođem. Bez mene ne može. I tražio sam broj Rajka Milovanovića da ja s njim komuniciram. Ja sam bio u blizini. U jednom stanu. Komunicirao sam s Rajkom i Rajkom je zvao da dođem do ASA. Kuća auta na prodaju džena. Dođem do ASA da je on s taksijom, da mu donesem garderobu. Ja sam rekao ne, nego ti dođi do kuće. I da mi je tad Rajko ispričao kako su poubijali Tolu, Ajdarija, i da je rekao da smo imali Mersa Krmeta na dlanu, smo ovako imali, ali nismo imali aut. Da im je falio aut, da im je bio serviran kako on na dlanu. I da nisu uspjeli. I da nisu uspjeli. Dobro, ja bih sad prepustila kolegi. Hvala. U vrijeme kada je pravljen plan za likvidaciju Aličević-Mensura, možete se sjetiti da li je Zija Turković ulazio u tu zgradu i gledao stanove. Da. Kad je to bilo? Pa to je bilo prije nego što će, znači, sve, znači, ja sam, rekao sam to prije. Koliko prije? Pa na prije možda par dana, 3-4 dana, ulazili smo ja i Zija tu zgradu. Recite mi, da li je bilo razmatranja mogućeg plana da se likvidira unutar Haustora? Da. Ko je napravio taj plan? Pa taj plan, rekao sam, prije sam objasnio, znači imaju stepenice, kad se uđe u Austriju, znači imaju stepenice koje idu za pod, znači da se čeka tu. Mislim da je to bilo neizvodljivo čekati njega na večer od 10-11 sati, nikad ne znaš kad će doći. Međutim, on je nije dolazio nikad, to se može provjeriti, potrebno nikad nije došao. Najranije što bi došlo, znači ujutru 6-7 sati, kad svi ljudi idu na posao, znači nema šanse, znači da se mogu likvidirati. A recite mi da li je bio i jedan stan na kojem je bio natpis Aličević? Ne. Dobro. U dijelu vaše izjave vi ste počeli govoriti o preuzimanju dionica fabrike Ključ. Da. Obzirom da se radi o dijelovima vašeg iskaza o kojem nijednog slova nismo rekli u krivičnoj istrazi, o tome vi danas govorite prvi put, ja ću iskoristiti priliku da pokušam dobiti par informacija vezano za to. Recite nam, šta vam je poznato? Na koji način je Zija Turković stekao dionice Ključa? Pa stekao je što je Ševrtko znao čovjeka koji ima dionice, znači na sebe, znači... Kako se zove taj čovjek koji ima nas? Ne mogu setiti imena tog čovjeka.
da su oni njega nasilno s pištoljem oterali kod, u, od Kokita brata u, kako se zove ta, znači da prepišete dionice, nasilno. Jer dobro. Kokito brata vodi... Ja vam govori nešto ime i prezime Cerić Merim. Ja znam njega dobro, govori, Cerić govori. Ko je taj Cerić Merim? To je brat od Kokita. Jel to je taj kod kojeg su prepisali dionice? Da. Kad se to dešavalo? U kojem periodu? Pa ne mogu se tačno, sve to se dešavalo. Mi smo tad baštu imali na vijećnici, ja izjela zajedničku baštu. Bila zajednička bašta, međutim, ja sam prisutno tu služio kod, sa majestima radio, sve dok se, kad se to završilo, jedne prilike sam bio sa jednim njegovim prijateljem Šackom, kad mi je izjela te rekao, nemaš ovdje potrebe, istrom iz te bašte. On je često sedio sa Koketom i sa bratom njegovim. Poznate li vi Selek Fehima iz Ulični Jaza? Salem, to je direktor Ključ. Ko? Selek Fehim ili iz Ulični Jaz? Ko? Pa njih dvojica, ne znam koji, znači oni su u Ključu. Da li je jedan od te dvojice spominjan na tom spisku nekakvom kojeg ste vi govorili za likvidaciju? Da, ovaj je spominjan direktor Ključa. U kojem kontekstu je tu spominjan Ševrtko? Na tom spisku. Pa Zijal je Ševrtko, znači uzo, znači što je uzo, dogovor je prvo bio da dadu mene Ševrtko i Zijal po dva stana. I kad sam ja sa Zijalom nazvao, kad je Zijal, evo nazovi na speakerfon i pusti smo pre Zijal da je kuće Ševrtka zvali, kad je Zijal, ja ću ti dati dva stana, da ti dade Ševrtko dva stana. I pusti smo na speakerfon i Ševrtko je bio tad u Akvi na muzici i rekao je dobit ćeš dva stana. Ja rekao, ja ti dajem, on ih dade i Ševrtko toliko. Ste mi imate li kakvih saznanja, da li je bilo kakvu ulogu oko Ključa imao i Hilmija Mašević? Pa jesi imao Hilmija Mašević. Kakvu? Pa on je bio podrška i sve, znači... Imate li saznanja da li je Zija Turković od Hilmije Maševića dobivao informacije iz krivičnih predmeta na kojima je radio? Da. Da li je takve informacije dobivao u vrijeme vođenja istrage predmeta aerodroma? Jeste, dobio sve informacije. Šta? Pa ne mogu sve tačni detalje, glavno znam da je dobio sve informacije, da je rekao da sve te informacije ja plaća, da se mene to košta, a ništa svatički nije dešavalo ti. Dobro. U jednom momentu rekli ste da ste bili u tako teškom psihičkom stanju da vam je došlo da se ubijete. Je li tačno da ste to rekli? Da. Imate li vi saznanja da li se neko u Zijadovom okruženju inače ubio? Da. Ko se ubio? Pa ubila se jedna cura u njegovoj kući. Ko je ta cura? Ja ne znam, samo iz Zijadove priče, iz Hanine priče, Zijad mi je pričao kako je došlo do ubijstva. Šta su vam rekli? Pa Zijad mi je pričao i Hana mi je pričala, znači da je ona došla sa Bakirom, tad je bila Hana sa Zijadom u kući. S kojom se Zijad zabavljao, s tom curom se zabavljao, cura je bila mlada i tog dana treba dođe Zijadova supruga iz Belgije, prva supruga, na aerodrom da sleti. Vi kad govorite Hana, jel mislite na Hanu Bašić? Ja ne znam koliko se, samo znam, rekao sam vam i jučer sam objasnio, znači Hana, njen je otac, znači glumac neki, Hana Crna, znači ona je bila svjedok u tome predmetu, znači matetirana je 30 dana, izdana, udana, nije priznala, znači da mi je Zijad rekao i ona rekla da nije ništa priznala. Imate li informacija da se još neko ubio? Vodio sam na kantonalnom, meni još uvijek nije žalba riješena. On se trebao javiti prije pa svjedočiti u korist tužilaštva, a ne sad ovdje da se podgrijava ta situacija. Ja bih zamolio ako može da se prekine ta situacija. To je prigovor na relevantnost pitanja. Molim. Dobro. Prigovor u vezi tužioci, što su bitni ti? Bitni su zbog samog pitanja postojanja grupe za organizovani kriminal, njihovih unutrašnjih odnosa i načina na kojima stvari funkcionišu unutar te grupe. A što se tiče samog pitanja krivične odgovornosti, mi smo potpuno svjesni da je Zija Turković na kantonalnom općinskom sudu osuđena 2 godine zatvora. Mi to znamo. A nas zanimaju druge okolnosti koje se vezuju za to takozvano samoubistvo. Dobro, preskočite to, nije to bitno.
u redu. Prigovor, gospodine predsjedniče. Završili smo. Ne radi se o tome, ja znam da ste vi usvojili prigovor, ali čovjek odgovara po optužnici za neko drugo krivično djelo, ne navodno za samoubistvo. Imputira se možda da je ubistvo. Pa ja zamolio tužioca da ne postupa tako. Pa mi stavljamo na teret Zijadu Turkoviću 5 ubistava, ona nema nikakve potrebe da mu imputiramo još nekakvo ubistvo. U redu. Što se ovog dijela ispitivanja tiče, mi bi završili i možda bi bilo dobro da napravimo pauzu prije ispitivanja. Napravit ćemo pauzu do 15 do 12. Dozvolite. Ja nisam onaj istakao i prigovor onaj prilikom ispitivanja tužilaštva onaj ovdje prisutnog svjedoka na okolnosti privatizacije fabrike Ključ. Međutim, želim evo samo jednu konstataciju da to uđe u zapisnik. Tužioc Oleg Čavka prije ispitivanja svjedoka je znači rekao da u istrazi se nije doticalo pitanje privatizacije tvornice čarapa Ključ, pa evo koristi priliku da pita to svjedoka. Želim u vezi sa tim da ispravim ove krive navode tužioca i da kažem da su u prilogu optužnice koju sam ja dobio nalazi i izjava Islama kalendara od 20. septembra 2010. godine, gdje na stranici 10 i 11 spominje neke okolnosti oko privatizacije fabrike Ključ i mog branjenika Hilmiju Mašovića. Samo toliko da se to konstatuje. Hvala. Napravit ćemo pauzu 15 do 12. Molim, ustanite.